Tehnička škola Pirot, koja postoji 146 godina, nastavlja sa radom utabanim pravcem, u korak s vremenom i modernim tehnologijama, prateći četvrtu industrijsku revoluciju. Nešto od tih stvari smo već kroz neke projekte i kroz neformalno obrazovanje već istakli, to su pre svega 3D štampa, to je robotika i to je veštačka inteligencija, ali želim da istaknem i važnu činjenicu, a to je da će neke od tih stvari već krenuti da se aktivno rade kroz redovne obrazovne programe u našoj školi. Po prvi put ove godine izučavamo veštačku inteligenciju kao izborni predmet, po prvi put takođe će se u novom Makers Labu izučavati 3D štampa i imat ćemo praktičan rad na 3D štampačima. Kroz Erasmus projekat izrađen je i novi nastavni plan za robotiku. Nastavlja se i neizostavna saradnja škole sa privredom. Sad je ekskluzivno, želim to i da kažem, tehnička škola je dobila donaciju u smislu opreme za robotiku od strane kompanije Tiger Tires. Naime, reč je o jednoj robotskoj ruci koja radi na principu veštačke inteligencije, takozvani Dobot Magician Light, ali i jednoj pravoj industrijskoj robotskoj ruci tipa Fanuc. I samim tim će tehnička škola biti možda i jedina u Srbiji koja posjeduje opremu za robotiku ovog tipa. Tehnička škola ne može da funkcioniše bez dobre komunikacije na relaciji sa privredom i sa najvećim kompanijama koje posluju u našem gradu. U školi se realizuje i nastava po dualnom modelu obrazovanja. Dobra opremljenost omogućava đacima da praksu stiču na mašinama kakve su i u industrijskim pogonima. U klupama je ove školske godine 628 učenika koji se obrazuju za zanimanja u tri područja rada. Zajedno sa profesorima đaci su pripremili i program obeležavanja dana škole. Prisustvovali su i gradonačelnik Pirota i njegov zamenik, predstavnici privrede, javnih preduzeća i ustanova, drugih škola i nekadašnji profesori tehničke škole koji su sada u penziji.